Čedra Jačić, urednik Armi Info Foruma, u razgovoru sa brigadnim generalom, profesorom, doktorom, tako, Mitrom Kovačom. Zamolio bih da se predstavite praktično, pošto ćemo imati jedan intervju, kome ćemo pričati o jednoj određenoj temi, za početak da se predstavite. Ja sam načelnik, da, uprave za strategijsko planiranje u sektoru za politiku odbrane Ministarstva odbrane od 2004. godine. Pre toga sam bio na dužnost načelnika odeljenja u Institutu ratne vještine, sada Instituta za strategijska istraživanja, takođe koji se nalazi u sektoru za politiku odbrane. Na poslovima od 2004. godine neposredno radim na izradi različitih dokumenata koji se tiču izrade novih strategijskih dokumenata, doktrinalnih dokumenata i novih dokumenata u procesu planiranja razvoja sistema odbrane Vojske Srbije. Dobro, trenutno jedno pitanje, znači podpitanje, na kojim trenutno dokumentima praktično vi kao načelnik vodite ovaj deo, znači da zove Ministarstvo odbrane? Pa trenutno najintenzivnije se radilo na izradi i koordinaciji poslova vezanih za strategiju nacionalne bezbednosti, strategiju odbrane i strategijski pregled odbrane. U toku je rad na izradi dugoročnog plana razvoja sistema odbrane do 2020. godine, kao i izrada 13 glavnih programa i 12 srednjoročnih planova u okviru novog sistema planiranja, programiranja, budžetiranja i izvršenja koji uvodimo u sistem odbrane i Vojsku Srbije. To je uslovno novi sistem koji počiva na fundamentalnim postavkama uopšte spajanja planske, programske i budžetske funkcije u drugim savremenim vojskama. Mi smo nekad imali začetke tog sistema u prijašnjoj JNA koji je napušten sa devastiranjem sistema odbrane i države SFRJ. Normalno u skladu sa novim saznanjima i dostignućima, mi smo inovirali taj sistem, radimo već 2,5 godine na njegovom uvođenju i težište sam dao upravo na njemu, jer to je sistem koji je dobar instrument za vrh menadžmenta Ministarstva odbrane, a takođe zakonodavnu izvršnu vlast o tome da vidi šta sistem odbrane i vojska radi, na koji način troši sredstva i doprinosi transparentnosti informacije u celokupnom tom procesu. Dobro, počeli smo praktično sa tome šta ustanova koje se nalazimo trenutno radi. Da li možete da nam još malo kažete o ustanovi u smislu koliko, sa koliko ljudi raspolažete, koji su pod vašom upravom, znači koliko, i praktično koji su vezani za sve ovo što ste vi do sada spomenuli, pošto je jako bitno? Pa upravi radi oko 30 ljudi, mješovitog je sastava, dakle tu su profesionalna vojna lica, oko 80% i oko 20% državni vojni službenici zaposleni u Ministarstvu odbrane. Uglavnom, to je visoko obrazovan kadar, mogu reći da se u upravi ne nalazi niko sa osnovnim studijom ili osnovnim studijama završenim u društvu i u vojci sa fakultetom. Svi ljudi su završili neke oblike postdiplomskog usavršavanja, od specijalizacije pa do doktorata nauka. Trenutno u upravi ima 7 doktora nauka, od toga jedan je i među najmlađima, kapetan koji je završio doktorsku tezu na Mašinskom fakultetu i jednostavno u upravi postoji već razvijen kriterijum da se može opstati samo kreativnošću, školovanjem, usavršavanjem i samoedukacijom, obrazovanjem. I po tome također nastojimo da se nametnemo i da se prepoznamo u sistemu i van njega kao uprava koja kreira i predviđa neke procese i utiče na izradu suštinskih dokumenata za proces reformi i izgradnje sposobnosti sistema odbrane. Dobro. Današnja tema ili tema ovog intervjua, tema ovog razgovora je strategija bezbednosti. Znači, da li možete da nam kažete šta je urađeno do sada povodom tog dokumenta? Znači, ulazimo u priču i diskusiju oko tog, da ne diskusiju, nego intervju. Pa to je normalna tema o kojoj se može dugo govoriti, ali ja ću pokušati samo da dam neke najbitnije osnovne informacije. Dakle, strategija nacionalne bezbednosti jeste kao dokument najpre prepoznata kod nas u sistemu odbrane, u Ministarstvu odbrane, u njegovim istraživačkim naučnim ustanovama i vojnoškolskom sistemu. Još dok sam radio u institutu,
za strategijska istraživanja i dok sam bio nastavnik u školi nacionalne odbrane, imajući u vidu saznanja savremenih vojski država, mi smo također ukazivali i menadžmentu tadašnjeg ministarstva odbrane i zakonodavnoj izvršnoj vlasti o potrebi donošenja jednog takvog dokumenta. Dakle, već 2002. godine su održavane različite forme ili organizacijne oblici rasprava o toj temi. U Institutu za strategijska istraživanja je izvršena komparativna analiza strategije nacionalne bezbednosti razvijenih država i država u okruženju. I na bazi tih studija urađene su i javne publikacije u formi knjiga i objavljene što u civilnim izdavačkim kućama, što u našem Vizu, kao i mnogi članci u periodičnim časopisima, a posebno u časopisu Vojno delo. Na bazi nekih tih metodoloških saznanja, 2006. godine u našoj zemlji se počelo raditi na izradi takvih dokumenata pod različitim pokroviteljstvima, da li to vlade, predsjednika Republike. Jedna od tih verzija prvo je urađena u Institutu za strategijska istraživanja krajem 2002. i početkom 2003. Jedna naredna verzija u okviru krugova i ljudi pri kabinetu predsjednika Republike, da bi 2006. godine također u vladi objedinjeni bili svi ti napori, gdje je učestvovao i predstavnik kabineta predsjednika, interesovani tim svih ministarstva vlade, pokušali doći do neke verzije strategije nacionalne bezbednosti. Na novim izborima taj proces je dalje izgradnje i usaglašavanje prekinut, da bi bio nastavljen u septembru 2008. godine. Na bazi prijašnjeg tog dokumenta, u skladu sa promjenom činilaca u strategijskom okruženju, kao i promjene društvene stvarnosti, došlo je do prevrednovanja tog teksta i izrade novog nacrta. Nakon usaglašavanja te nove inovirane verzije, u decembru 2008. godine definisano je vreme javne rasprave od strane nadležnih tela vlade i ono je trajalo od 15. decembra do 31. januara, znači mjesec i pol dana, pri čemu je održano više rasprava i u samom sistemu odbrane i u drugim institucijama koje se neposredno ili posredno bave pitanjima bezbednosti i odbrane. Ta javna rasprava jeste bila plodotvorna i doprinjela je poboljšanju kvaliteta teksta. Nakon te javne rasprave načinjena je i analiza ili izrađena analiza u pisanoj formi i ta analiza jeste jedan od pratećih dokumenata nacrta koji ide u proceduru usvajanja prema vladi i prema Narodnoj skupštini. Dorađena verzija sa javne rasprave upućena je svim ministarstvima vlade. Ministarstva vlade su dala pisane sugestije, predloge, mišljenja. Sva ministarstva vlade su odredila prema tom dokumentu i mi smo suštinski negde do polovine februara dobili predloge i sugestije svih ministarstava. Svako ministarstvo je dalo u suštinski